Pratite dnevnik televizije Slon. Na osnovu izvještaja glavnog kontrolora izbornih rezultata, danas je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine izdala naredbu izbornim komisijama za otvaranje vreća i brojanje glasačkih listića u cilju pravilnog objedinjavanja i utvrđivanja rezultata izbora sa pojedinačnih biračkih mjesta, iz razloga što birački odbori nisu pravilno utvrdili izborne rezultate. Za nivo načelnika na 26 biračkih mjesta u 17 općinskih izbornih komisija će se tražiti ponovno otvaranje vreća, znači za nivo načelnika. Za nivo općinskog vijeća na 240 biračkih mjesta u 57 općinskih izbornih komisija će se također otvarati vreće, znači za nivo općinskog vijeća. I za nivo gdje je kandidat dobio više glasova na 125 biračkih mjesta u 41 osnovnoj općinskoj izbornoj komisiji. Policijski službenici jedinice policije za specijalnu podršku i istražitelji sektora kriminalističke policije uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona danas su u 10:30 sati na području šume iznad kuće u naselju Rovine u Tuzli pronašli beživotno tijelo žene. Kako navode iz uprave policije, pretpostavka je da se radi o ženi koja se dovodi u vezu sa događajem od 7. oktobra, kada je u porodičnoj kući u Tuzli pronađeno beživotno tijelo njene kćerke. Izdata je naredba za obdukciju tijela kako bi se utvrdili tačni uzroci smrti žene. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na hitnoj sjednici donijela je odluku kojom se 8. oktobar proglašava danom žalosti u Federaciji Bosne i Hercegovine zbog katastrofalnih poplava u pojedinim dijelovima naše zemlje. Najmanje 21 osoba izgubila je život u poplavama, a 16 se smatra nestalim. Dan žalosti proglašen je i na području Brčko distrikta Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na vanrednoj telefonskoj sjednici nije imalo kvoruma za rad i odlučivanje za donošenje odluke o proglašenju 8. oktobra danom žalosti u Bosni i Hercegovini. Za donošenje odluke bilo je 7 glasova, dok 3 člana Vijeća ministara Bosne i Hercegovine nisu glasala. Reći četverogodišnjaku da skoči u nabujalu vodu koja nosi sve pred sobom nešto je što ni jedna majka ne bi mogla reći svom djetetu. Međutim, jedna majka iz Jablanice upravo je to morala reći svom sinu kako bi ga spasila od tragedije. Amra Jahić i njen suprug Semir, imam džemata u Donjoj Jablanici, proživjeli su pravu strahotu kada su ovo područje pogodile poplave. Ali na sreću svi su živi i zdravi. Kakav je sada njihov život, našoj Arneli je ispričao Efendija Jahić. Njihova priča obišla je cijeli svijet, a herojski čin kojeg je podnijela ova majka nikoga nije ostavio ravnodušnim. Imam iz džemata Donja Jablanica Semir Efendija Jahić i njegova supruga Amra, kao i svi u Jablanici, proživjeli su najteže trenutke u svom životu, kada ih je u noći sa četvrtka na petak probudila jaka kiša, koja je nosila sve pred sobom. Nakon što je voda došla do tavana njihove kuće, jedini izlaz im je bio da skoče u vodu. Najteže im je bilo reći četverogodišnjem djetetu da skoči u vodu. U tom trenutku voda je nosila kompresor, kojeg je majka uhvatila i plivala čuvajući i dijete i kompresor. Iako je sada sve iza njih, posljedice su očekivano ostale. Na dječaku ne primjećujemo neke velike traume. Vidimo da kada počinje padati kiša da se on boji. Vidimo, vodili smo ga jedan dan u Donju Jablancu, vidimo određenu dozu straha, ali veseo je, bori se, igra se, trudi se. On još uvijek možda nije ni svjestan toga šta je preživio, jer on osim hladnoće nije osjećao ništa drugo. Pokušavali smo mi da tu skazu držimo pod kontrolom, barem da on što manje bude osjećen u tom haosu. Supruga je heroj, to ja potrtavam, veći heroj nego ja, jer ona je odnijela veliki dio posla po pitanju spašavanja djeteta na kraju krajeva, što je bilo najbitnije. Mnogi stanovnici ovog naselja imaju slične priče, ostali su bez svega, a dosta njih je izgubilo i članove porodice. Efendija nam priča da se sada, nakon smirivanja, ljudi polako počinju vraćati normalnom životu, koliko je to moguće. Tako da tu smo u stalnom kontaktu sa džematljama, sa mještanima, evo, izveli smo i sa sobom vodimo i psihologa. Malo sa tim ljudima popriča,
teška je situacija. I životi su izgubljeni, i cijela imanja koja su cijela životno građena su odnešena preko nas. Tako da veoma je teško ljudima objasniti taj moment. Pokušavamo i sa vjerske strane, i sa ljudske, i sa psihološke, da malo ohrabrimo ljude, da pokušamo život onoliko koliko je mogućnost da ga unormalimo, da ga vratimo u normalu, pa ćemo se koja dalje boriti. Nismo u ovome sami, znamo. A da zaista nisu sami, pokazuju i brojne organizacije koje su organizovale akcije pomoći. Pokazuju to i spasioci i volonteri koji danonoćno pomažu stanovnicima Jablanice. Pomažu i komšije iz Hrvatske, Srbije, Crne Gore i brojnih drugih zemalja. Efendija navodi da je ova tragedija izbrisala bilo kakve vjerske i nacionalne razlike. Koliko god nas predstavljali da smo mi, ne znam ni ja, ovakvi ili enaki, da smo rasparčani, vidimo mi da nas ta ideja dobra sjedinjava. Nema, sve su te barijere i etnonacionalne i vjerske. A možemo reći bilo koja vrsta, druga vrsta da spale u vodu, jer ovdje svi se suosjećaju sa istom bolu. Jer ovo što smo mi preživjeli moglo je da se bilo koji drugi narod. Ono čemu se ovi ljudi nadaju je adekvatna pomoć države, naročito za one stanovnike koji su ostali bez ičega. Zahvalni su na svakoj donaciji i poruci podrške, koje svakodnevno dobijaju iz cijelog svijeta, ali dodaju i da će im trebati i pomoć sa svih nivoa vlasti, kako bi se život, barem donekle, mogao vratiti u normalu. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla upriličeno je potpisivanje ugovora o saradnji s kompanijom Inelmed, koja je izabrana kao najpovoljniji ponuđač za nabavku linearnog akceleratora. Podsjećamo, pacijenti oboljeli od karcinoma od februara prošle godine ne mogu obavljati zračenje u kliničkom centru u Tuzli, jer je od tada uređaj zapečaćen i nije u funkciji. Dva prethodna tendera za nabavku aparata za zračenje oborena su nakon žalbi, a i tada je kao najbolji ponuđač bila izabrana mostarska firma Inelmed. Sadašnja žalba nije bila upućena na ured za žalbu, za razmatranje žalbe, nego je žalba odbijena kao neuredna. I kao takva, dakle, nije ni bilo potrebe, evo, tu su kolege pravnici koji su bili članovi komisije, jednoglasnom odlukom je doneseno, dakle, da je ta ponuda, odnosno žalba, neuredna i kao takva se odbacuje i onda idemo u direktno potpisivanje sporazuma. Naše društvo Inelmed ima certificirane servisere od proizvođača opreme Elekta, koji je jedan vodeći proizvođač opreme u svijetu. Uz Varian, mi smo najveći proizvođač opreme u svijetu i imamo, znači, educirane, certificirane servisere, inženjere koji su i za održavanje i instaliranje opreme. Tako da ovo uopće nije problem za bilo šta. Mi smatramo da je ovo konačno i da ćemo mi za 180 dana maksimalno, znači, imati u kliničkoj upotrebi kompletnu opremu koju smo raspisali u našoj tenderskoj dokumentaciji. Komisija je, znači, radila isključivo u skladu sa zakonom o javnim nabavkama. Svoju odluku smo donijeli konsenzusom jednoglasno. Smatramo da bilo kakav vanredni pravni lijek koji pokrenu da neće uspjeti ni pred sudom ni bilo gdje, jer smo svoju odluku zasnovali na zakonu, zakonskim propisima i pod svim podzakonskim aktima. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je plan jesenje sjetve za ovu godinu. Ovim planom predviđa se sadnja oko 5400 hektara poljoprivrednog zemljišta, žitaricama, povrtnim kulturama te industrijskim i krmnim biljem. Ove godine planirane površine poljoprivrednog zemljišta manje su za oko 3% u odnosu na prošlu godinu. Jedna od novina je i poseban poticaj za proizvođača pšenice koji je sade na površini između pola hektara i hektar zemlje. Nadležni ističu da na ovaj način planiraju stvoriti robne rezerve u domaćinstvima, što bi na kraju trebalo rezultirati nižom cijenom gotovih proizvoda u marketima i prodavnicama. Kada se radi o sjetvi pšenice, ovo je veoma važno da naglasim za sve naše poljoprivredne proizvođače koji namjeravaju sjeti pšenicu, je da će kantonalna novčana podrška biti kao nova mjera uvedena sljedeće godine, dakle na površini od pola do hektar površine, i poljoprivredni proizvođači, svi koji zasiju ove navedene površine, će ostvariti novčanu podršku sa kantona, što do sada to nije bio slučaj. Pa tako, evo, apelujem na sve poljoprivredne proizvođače koji namjeravaju zasijati navedene površine, dakle od pola hektara do hektar,
da sačuvaju svoje fiskalne račune, odnosno fakture, uplati to je, i na taj način će moći ostvariti novčanu podršku sa kantona. U Tuzlanskom kantonu poslodavci su zainteresovani za obuku učenika srednjih škola. Zbog toga je resorno ministarstvo odlučilo poduzeti korake i napraviti ugovore između srednjih škola i poslodavaca. Osim što će dobiti uvid u realni sektor, postaće dovoljno kvalifikovan kadar, koji će odmah po završetku školovanja dobiti i posao. O svemu ovome bilo je riječi na Infodanu, kojeg je kantonalna privredna komora realizovala u saradnji sa Ministarstvom obrazovanja i nauke i Pedagoškim zavodom. U savremenom obrazovanju praktična nastava postaje neizostavan dio školskog plana i programa, a njen značaj prepoznali su i u Tuzlanskom kantonu. Naime, srednje škole i poslovni subjekti sve više uspostavljaju saradnju kako bi učenicima omogućili sticanje realnih vještina i znanja u radnom okruženju. Mnoge škole su potpisale sporazume sa poslodavcima gdje će učenici ići na praksu. Potpisani su također i pojedinačni sporazumi između učenika i poslovnih subjekata. Osigurali smo PIO i zdravstveno osiguranje za učenike na praksi. Tako da ovaj proces ide dobro i ovaj proces će da da velike rezultate Tuzlanskom kantonu, koji je ekonomski možda najznačajnija regija u Bosni i Hercegovini, i mi želimo da obrazovanje bude aktivno uključeno u dalji ekonomski razvoj našeg kantona. A sve kako bi se spriječio odlazak mlade radne snage iz naše zemlje. Posebno, kažu nadležni, što će kroz praktičnu nastavu već biti spremni za tržište rada. Samim tim, navode, očekuje se i manji broj evidentiranih na službama za zapošljavanje, jer je praktična nastava most između obrazovanja i tržišta rada. Za očekivati je da će biti povećan procenat prijema učenika koji završe svoju praktičnu nastavu u matičnoj firmi ili preduzeću, imajući u vidu da i mi sad kao država već ulazimo u fazu deficita sa kvalifikovanom radnom snagom. S te strane mi vidimo da će ovo biti jako velika prednost. Prednost je i što će učenici imati mogućnost direktnog učenja od mentora, koji ne samo da će im prenijeti znanje, nego će pomoći učenicima da imaju uvid u stvarni svijet poslovanja. To su uposlenici firmi. Mi znači imamo koordinatore iz srednjih škola koji će sarađivati sa mentorima i koji će učenike dovoditi na obuku u firme, gdje će u firmama znači mentori po programu koji se pripremi za svaku godinu raditi sa djecom na najsavremenijoj opremi. Uskoro će za njih biti objavljen i javni poziv. Kako bi svi što više bili upućeni u ovaj projekat, u kantonalnoj privrednoj komori realizovan je Infodan. Tu je predstavljen zakonski okvir za realizaciju praktične nastave, kao i programni priručnik za obuku mentora. Infodan organizovali su predstavnici Pedagoškog zavoda i kantonalnog resornog ministarstva u saradnji sa Privrednom komorom i GIZ-om, kojeg finansiraju vlada Njemačke i Švicarske. A u nastavku ćemo pregledati vijesti koje smo tokom dana objavili na našem web portalu rtvslon.ba. Najčitanija vijest danas bila informacija da su u toku radovi na saniranju vodovodne mreže u ulicu Zera Rame Meškovića. U proteklih nekoliko dana na više lokacija u Tuzli postavljene su i nove sprave za igre djece, odnosno radi se na poboljšanju infrastrukture dječjih igrališta. Zanimljiva vam je bila informacija da je od posljednjeg popisa stanovništva u Bosni i Hercegovini prošlo više od 10 godina. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine počela je pripreme za utakmice UEFA Lige nacija protiv selekcija Njemačke i Mađarske, koje će biti odigrane 11. i 14. oktobra u Zenici. A pored vijesti na našem web portalu, informacije, zanimljivosti i kratke preglede naših emisija možete pratiti i na našim društvenim mrežama. Na našem Facebook i Instagram profilu možete pronaći najavu nove epizode podcasta Tabu Show, u kojoj govorimo o tome kako preživjeti smrt voljene osobe. A za još sadržaja posjetite našu Facebook i Instagram stranicu. Aleksandar Kasanov, novi zamjenik pomoćnika državnog sekretara za Zapadni Balkan u Uredu za Evropu i Euroaziju, završio je svoju prvu posjetu Bosni i Hercegovini.
Prilikom posjete naglasio je da Sjedinjene Države snažno podržavaju teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, te da će nastaviti pružati podršku za izgradnju mirne, demokratske i prosperitetne budućnosti za sve građane naše zemlje. The United States strongly supports Bosnia and Herzegovina's territorial integrity, sovereignty and multi-ethnic character. Sjedinjene Države snažno podržavaju teritorijalni integritet, suverenitet i multietnički karakter Bosne i Hercegovine. Napadi na Dejtonski mirovni sporazum i Bosnu i Hercegovinu, te pozivi na mirno razdruživanje, drugim imenom secesiju, koji dolaze od strane gospodina Dodika, neodgovorni su. To je opasan put koji ni Bosnu i Hercegovinu, ni njene građane ne vodi nikud, a budućnost Republike Srpske izlaže riziku, što sam isticao na svim svojim sastancima. Također sam istakao da će Sjedinjene Države nastaviti koristiti sve raspoložive instrumente, uključujući sankcije, i pozivati na odgovornost na one koji prijete ili pokušavaju podrivati Dejtonski mirovni sporazum, kao i državu Bosnu i Hercegovinu i njene institucije. Fudbalska U21 reprezentacija Bosne i Hercegovine okupila se u trening centru Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine u Zenici, gdje je počela pripreme za utakmicu kvalifikacija za Euro 2025 sa Kiprom. Utakmica protiv Kipra zakazana je za 15. oktobar u 16 sati na stadionu Grbavica. U prostorijama Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine u Sarajevu obavljeno je izvlačenje parova 16. finala Kupa Bosne i Hercegovine za fudbalere. Sloboda iz Tuzle sastaće se s ekipom Kruševa 30. oktobra na stadionu pod Bijelim Brijegom. Rukometaše Slobode očekuju ključni dueli protiv švicarskog Fadi Wintertura u okviru drugog kola Evropskog kupa. Nakon što su u dramatičnom dvomeču protiv Kastriotija sa Kosova obezbijedili prolazak dalje, zahvaljujući ukupnom rezultatu 61:58, Tuzlaci sada traže novu šansu da se pokažu pred domaćom publikom. Prva utakmica odigraće se 19. oktobra u 18 sati u Majdanu, dok je revanš na rasporedu dan kasnije 20. oktobra u isto vrijeme. A u nastavku dnevnika donosimo informaciju o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom. 9.10. srijeda na području grada Srebrenik u naselju Mustafići u vremenu od 9 do 11 sati. U naselju Špionica Donja, novo naselje kod Tekije u vremenu od 11.30 do 13.30. U naselju Špionica kod škole u vremenu od 14 do 15 sati. Grada Gradačac u naseljima Lukavac Gornji, Rajska, Mejremići, Svirac 3, Bajramovići, Tišler Prom i Hasanbašići u vremenu od 9 do 15 sati. Općine Kladanj u naseljima Vitalj, Progres, Mesnjača, Gojsalići i Starić u vremenu od 7 do 14 sati. 10.10. četvrtak na području grada Gradačac u naseljima Alibašići, Kerep, Gluhe, Kamberi, Jelovče selo, Toke, Peštalići, Imširi, Čuste, Avramovina i Mionica u vremenu od 9 do 15 sati. Općine Kladanj u naseljima Vitalj, Progres, Mesnjača, Gojsalići i Starić u vremenu od 7 do 14 sati. A za kraj dnevnika pogledajte kako nas vrijeme očekuje narednih dana. Danas je u Tuzli prevladavalo pretežno sunčano vrijeme. Sutra nas također očekuje pretežno sunčano vrijeme sa najvišom dnevnom temperaturom do 23 stepena Celzijusa. I u ostatku Tuzlanskog kantona prevladavalo je sunčano vrijeme sa naoblakom. Sutra se u Tuzlanskom kantonu očekuju temperature između 21 i 25 stepeni Celzijusa. A u Bosni i Hercegovini danas je prevladavalo sunčano vrijeme, a najniža temperatura iznosila je 18 stepeni Celzijusa.
Sutra se u našoj zemlji očekuju temperature između 21 i 25 stepeni Celzijusa. A u naredna tri dana očekuje nas oblačno vrijeme uz moguću kišu. Biometeorološka prognoza je relativno povoljna. Većina ljudi će biti boljeg raspoloženja, a tegobe kod osoba osjetljivih na promjene djelimično će se umanjiti. U Bosni je mjestimično moguća pojava magle, stoga bi hronični bolesnici trebali biti oprezniji prilikom boravka na otvorenom u jutarnjim satima. Sa večernjim satima uz jačanje juga, opća slika će se postepeno pogoršavati pod utjecajem nadolazeće promjene vremena. Toliko u Dnevniku. Hvala na pažnji i doviđenja.